Zašto imam sukup sa dvoje ukućene u odabranima? Pa zato što su u odabranima bili ljudi koji me baš i ne vole. Mislim da ih interesuje kakva je moja podrška sada posle mesec dana. Pa verovatno se nisi pokazao najbolje. Naravno da bih voleo da ostanem i zašto? Zato što volim reality. Naravno da bih voleo da ostanem jer se mogu pokazati u još boljem svetlu. Pa s jedne strane bih, s jedne strane sam okej s tim da idem kući odmah. Zašto da ne? Kad je trenutno najuzbudljiviji trenutak u eliti ove godine, bar meni lično bio kad je Lepi Mića postao deda. Po svakako žurke. Svaki dan je uzbudljiv. Iskreno bih želala sad malo mira. A, verovatno žurka se soni. Po mom mišljenju prvo mesto osvaja, bar se nadam, Anđela s obzirom do ovog momenta kako se pokazala. Gastos, naravno. Volela bi da pobedi Gastos. Jena Čolić. Poruka gledalcima, radite šta vas radi, kompleksi su neizlečivi. Gledamo se još. Budite dobri.